Svečanom sednicom kojoj su prisustvovali predstavnici društveno-političkih organizacija i fudbalskih klubova iz Novosadske opštine, obeležena je 50-godišnjica fudbalskog sporta u Petrovaradinu. Tom prilikom najzaslužnijim članovima kluba i organizacijama uručena su priznanja, a u prostorijama Društva za telesno vaspitanje Partizan u Petrovaradinu otvorena je izložba povodom ovog značajnog jubileja. 1921. godine Johan Egi, sin kamenoresca iz Petrovaradina, doneo je prvu pravu fudbalsku loptu u svoje mesto. 4 godine kasnije u Novosadskom fudbalskom podsavezu registrovan je sportski klub Građanski. Veliko interesovanje za najlepšu sporednu stvar na svetu uslovio je u proteklih 50 godina postojanje većeg broja klubova u Petrovaradinu. Bilo ih je čak 7 u različitim periodima do izbijanja Drugog svetskog rata. U toku rata, naravno, malo se mislilo na fudbal. Ipak, 1942. ponovo se formira fudbalski klub Građanski. Novije fudbalske stranice ispisuje nogometni klub Petrovaradin, formiran 1956. godine, koji se sada takmiči u opštinskoj ligi.